Dobar dan, poštovani gledaoci. Riječ politika potiče iz starogrčkog jezika. Sastavljena je iz više riječi. Polis označava državu, politeikos označava državni, javni i politeija što označava politički režim. Politika se posmatra na dva načina. Idealan što bi politika trebala biti i realan, ono što zaista politika i jeste. U suštini politika bi trebala predstavljati nešto čisto i moralno. U realnosti politika je nemoralna, prljava kaljuža, a posebno u Bosni i Hercegovini. Politika je rospija, čast izuzecima. Hoćete dokaze? Evo vam ih. Politika je zavadila drugove, prijatelje, Čamila Durakovića, potpredsjednika RS-a i Nihada Uka, premijera kantona Sarajevo. Trojka je na preskonferenciji iznijela strašne, ogromne, milionske optužbe protiv SDA i pojedinaca. Neki pojedinci odgovaraju pojedincima iz trojke. Šta će biti sa optužnicom protiv Milorada Dodika? Hoće li politika rospija pobijediti sud i tužilaštvo, pravdu i pravo? Iza govornice CKSK su kolegica Anisa Mahmutović i kolega Vahidin Mula Mustafić. Pažljivo slušajte njihova izlaganja. Još jedno ubijstvo u Lukavcu, a nećemo ni zaboraviti ubijanje kulture u Sarajevu. Godišnjica je spaljivanja vijećnice. U Fej specijalu jedna gošća, otvorena, direktna i bez dlake na jeziku. Počinje Vjesnik, ostanite uz Fej. Milionske, strašne, ogromne, brutalne optužbe protiv SDA i pojedinaca iz SDA režima iznijela je trojka. Elmedin Konaković, Nermin Nikšić i Edin Forto. Oni kažu da ovih par miliona nije ništa. Koliko će još miliona optužbi biti? Krenuli smo sa jednim narativom koji smo nas, nekoliko ministara vanjskih poslova, prezentirali Europskoj uniji. Rekli smo da tražimo više integracije prije članstva. Ursula von der Leyen je to potvrdila iz Bratislave, da Europska unija prihvatila takav koncept, da će nam omogućiti otvoriti vrata, da će nam dati prilike. Dakle, to je proces koji smo otvorili i koji se, moram ja reći lično, vrlo zadovoljan, odvija pozitivnom dinamikom. Usvojena su tri zakona od 2019. godine, od kad smo dobili onu famoznu agendu. Nijedan zakon nije usvojen. U posljednjih 8 godina nijedan iskorak na europskom putu nije napravljen. Ovakvi politike razgovora na kraju ipak počinju davati određene rezultate. Ponavljam, još smo daleko do konačnog cilja, ali put do svakog cilja kreće nekim prvim korakom. Ukoliko ovaj paket zakona prođe u sljedeću srijedu na Domu naroda, to će biti najveći iskorak ka europskom putu u najmanje zadnjih 5 godina. I neko će sjesti u Briselu i ocijeniti je li to trend kojim Bosna i Hercegovina treba da se kreće. Bosna i Hercegovina je dobila 303 miliona eura, 57% od ukupnih grant sredstava za prostor Zapadnog Balkana. Ostalih 5 zemalja dobilo je zajedno 43%. Primijetili ste da u posljednje vrijeme ponestaje argumenata za ovu priču o izdaji, o prodaji interesa i sad se već ne govori, jer nema ni jedan argument da smo nešto uradili pogrešno u ovom periodu koji je iza nas. Radimo ove ogromne napore koje ulažemo da bi pokrenuli se prema EU, izgleda prilično apstraktno građanima, izgleda apstraktno i nekima od nas. To su izmjene nekih zakona, to su neke odluke koje je potrebno da je to neko usklađivanja, ali konačni cilj ne smijemo izgubiti iz vida. Europska unija sprema veliki paket podrške za Zapadni Balkan, a upravo zbog prihvaćene inicijative s naše strane koja kaže više integracije i više prava prije članstva. Sad govore da ćemo, on će dat, on će prodat, on će izdat. Dakle, kao što nismo do sad, nemamo namjeru ni u buduće praviti bilo kakve trule kompromise kad je u pitanju Bosna i Hercegovina. Drugi naš zadatak, osim ovog prvog gdje na državnom nivou idemo prema EU, drugi naš zadatak je kvalitet života građana u Federaciji Bosne i Hercegovine, gdje smo u koaliciji. Ovo je zemlja, da još jednom svi zajedno ponovimo, u kojoj nijedne odluke na državnom nivou nema
bez da se oko te odluke dogovore svi narodi koji u njoj žive i svi ostali građani. I sigurni smo kad postignemo ovakve dogovore kakve smo postigli na posljednjem sastanku da od toga imaju koristi građani u cijeloj Bosni i Hercegovini. I znate da je nemoguće bilo praviti bilo šta osim ove koalicije koja trenutno radi i na naše opšte zadovoljstvo funkcioniše. Ova vrsta reformi koja se najavljuje u federalnoj vladi je nešto što će suštinski promijeniti ono kako bosansko-hercegovačka ekonomija djeluje. Vjerujte, bilo je prilika kad me najbliži prijatelji pitaju u strahu da li mi trgujemo Bosnom i Hercegovinom. Danas toga više nema. Niko nikog ovdje ne vara i niko nikome ne pravi bilo kakve ustupke koje su na štetu građana. Sve teorije o izdaji i prevari pale u vodu, jer i oni koji su bili najglasniji, neki dijelovi ove medijske scene bliski režimu, nemaju više ništa što bi mogli eventualno čak ni ponavljati u tim svojim napadima. Sa ove presice izdvajamo dvije optužbe. Prva protiv Vinka Jakića i druga protiv Elmedina Volodera. Prvi face to face, Nikšić protiv Jakića. Nermin Nikšić je tokom preskonferencije govorio o haosu koji je zatečen u Agenciji za upravljanje oduzetom imovinom Federacije. Tamić materijala i dokaza za ovaj haos ima, kaže Nikšić. Na Nikšićeve optužbe reagovao je smijenjeni direktor Agencije za upravljanje oduzetom imovinom Vinko Jakić. On kaže da u agenciji nije bilo haosa, čak i da je napredovala agencija i tvrdi da ga Nikšić već smjenjivao i izgubio spor na sudu, a osim toga optužio je strukture bliske Nikšiću za povezanost sa parkinzima u Starom gradu. Drugi face to face, Elmedin protiv Elmedina. Elmedin Konaković optužio je Elmedina Volodera da je iz autocesta Federacije ukrao milione i da je tim novcem pokušavao kupiti bošnjačke delegate kako trojka ne bi formirala vlast. Elmedin Voloder se brani i poručuje Elmedinu Konakoviću da su u laži kratke noge te da su sve ovo političke optužbe. Ja ću se ovdje zadržati na jednom eklatantnom primjeru agencije koja je trebala baviti, dakle, zamjesto agencije koja je trebala da provodi zakonitost, agencije koja je trebala da upravlja nezakonito oduzetom imovinom, gdje smo našli haos. I ovih dana se to dokumentuje od strane novog direktora i uprave, bit će predato također nadležnim organima i pretpostavljamo da ćemo održati preskonferenciju, tu ima materijala, jedan Tamić, da vidite kako se upravljalo imovinom koja je oduzeta pravosnažnim presudama od onih ljudi koji su istekli krivičnim djelom. Šta se tu radilo i kakva se tu djela pravila. Premijer želi napraviti pompu da bi opravdao moju nezakonitu smjenu i tako uticao na sudski epilog nezakonite smjene. U agenciji koja je i formirana u vrijeme prošlog mandata, redom je zaposlio sve ljude iz SDP-a. Čak i svoju tajnicu Maju koja je završila Fakultet političkih nauka, ostavili su je da bude stručni savjetnik u oblasti u kojoj nema nikakvih znanja. Isto je i sa novim direktorom koji nema dana iskustva u vođenju kompanija. Znakovito je i to da kada smo dobili na upravljanje preduzeća iz čuvene akcije Hadžibajrić i Šmrk vezano za parking, kada smo krenuli u reviziju tih preduzeća, krenuli su žestoki napadi na mene jer tragovi vode do određenih političara iz strukture oko Nermina Nikšića. Te podatke ćemo iznijeti. Ta je priča prekinuta mojom smjenom. Kad je bio dan glasanja za vladu Federacije, govorio sam o direktoru autocesta koji zajedno sa svojim kolegama hoda i nudi ogromne sume novca. Mi neki su procesi u toku, bile su i neke prijave. Kako bi u klubu Bošnjaka napravili legitiman klub, kupujući Muju, Šilju, Nijaza i neke druge na prodaju zastupnike i kako bi na takav način zaustavili imenovanje vlade i federacije. Slušao sam tada i govorile su neke kolege ogromnim ciframa koje su se nudile. Danas se čudim zašto nisu nudili više. Jer ono što su iza sebe ostavili nikad nije viđeno u Bosni i Hercegovini. Ovakve stvari nikad niste vidjeli u Bosni i Hercegovini. Nisam nikad vidio bahati kriminal koji je bio, ovaj čovjek je sigurno bio ubijeđen da neće biti smijenjen. U suprotnom, nikad niko ne bi 23.3. potpisao neku vrstu ovakvog ugovora u kojem je konsultant na ovom cijelom projektu firma čiji je vlasnik bio prije postajanja, prije nek što je postao direktor autocesta, zove se Divel.
Konaković je već ranije davao slične izjave u vezi kupovine glasova, pa se ispostavilo da je sve bila laž. Sada se izjave odnose na navodni kriminal u autocestama Federacije Bosne i Hercegovine dok sam ja bio direktor, od 2021. do 2023. godine, iako je ugovor potpisan 2019. godine. Kao do sada, kada Konaković iznosi lažne optužbe na moj račun, u potpunosti odbacujem svaku njegovu riječ koju je izgovorio. Izvršni direktor za pravne poslove u autocestama je postavljen kao kadar NIP-a koji sada ima pristup svim informacijama u vezi poslovanja autocesta. Navedena osoba je radila kao inkasant na naplati cestarine. Po meni je sve ovo rezultat njegove mržnje koju ispoljava, a posebno prema ljudima iz SDA, te kao rezultat njegovog neznanja o poslovima koje treba obavljati kao ministar. Sa moje strane postoji sumnja da vladajuća trojka pokušava oprati obraz zbog predaje najvećeg državnog preduzeća u ruke HDZ-u. I vidjeli ste i čuli ste i jednu i drugu i treću i četvrtu stranu. Da hoće da rade i procesuiraju odgovorne sva tužilaštva sa svih nivoa vlasti imala bi pune ruke posla. Pune ruke posla bi imalo i državno tužilaštvo da hoće da radi. Optužnica protiv Dodika je podignuta, ali je sud nije potvrdio i tražio je doradu iste. Tužilaštvo je optužnicu doradilo, sud ju je zaprimio, a hoće li je potvrditi vidjet ćemo. Šta će uopšte biti s Dodikom? Može li Dodik i hoće li krivično odgovarati? Ne znamo, ali jedno je sigurno i to i laik vidi. Ako pravo bude jače od politike, sigurno hoće. Ima Dodik aferi ima, ali on nije jedini. Ima njih na sve tri strane. Stotine krivičnih prijava protiv Milorada Dodika, bezbroj jasnih dokaza, no samo jedna nedavno podignuta optužnica protiv njega. Za krivično djelo neizvršavanje odluka visokog predstavnika optužen je i Miloš Lukić, VD direktor službenog glasnika RS-a. Pravne zavrzlame nastupile su nakon što je optužnica proslijeđena sudu Bosne i Hercegovine na potvrđivanje. Nakon provjera, sud je optužnicu vratio tužilaštvu na doradu i to zbog mnogo manjkavosti. Obzirom da je osumnjičenim stavljen oblik odgovornosti sa izvršila potrebno je da isto u činjeničnom opisu optužnice navedete, odnosno opišete, posebno u odnosu na drugoosumnjičenog Lukića, na koji način su radnje drugoosumnjičenog u uzročno-posljedičnoj vezi sa radnjama prvoosumnjičenog Dodika i na koji način su oba osumnjičena dali odlučujući doprinos izvršenju predmetnog krivičnog dijela. Državno tužilaštvo optužnicu je dopunilo i doradilo, a istu je zaprimio sud Bosne i Hercegovine. O dopunjenoj optužnici sudije će odlučiti u zakonski predviđenom roku. Dva su moguća scenarija. Ili će sud optužnicu potvrditi ili ponovo vratiti na doradu. Dok se to čeka, Milorad Dodik ne gubi vrijeme. Od suda Bosne i Hercegovine njegov advokat je zatražio izuzeće sutkinje Jasmine Ćosić-Dedović iz postupka i to zbog sumnji u njenu nepristrasnost. Sudija Jasmina Ćosić-Dedović svojevremeno je bila kandidat za sudiju Međunarodnog krivičnog suda u Hagu, a Milorad Dodik tada u svojstvu srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine protivio se njenom imenovanju na navedenu pravosudnu funkciju. Iako Dodikovi saradnici i savjetnici tvrde da on pravno ne može odgovarati jer ima imunitet, pravni stručnjaci koje smo kontaktirali ipak pojašnjavaju da takvo nešto nije moguće, jer predstavnici izvršne vlasti ne mogu imati imunitet. Postoji mogućnost da upravo odatle proizilazi Dodikova nervoza, zahtjevi za izuzeće sudija i krivične prijave protiv njih. Hvatanje za slamku spasa omiljena je Dodikova disciplina, jer godinama žonglira između zatvora i političke karijere. Tužilaštvo bi imalo dosta, ali baš dosta posla kada bi se malo zarovilo ispod površine i počelo provjeravati dodjeljivanje novca, donacija za povratnike. Potpredsjednik Bosansko-Hercegovačkog entiteta RS Ćamil Duraković obratio se premijeru kantona Sarajevo Nihadu Uku nakon što je objavljena preliminarna lista udruženja kojima su odobrena sredstva za pomoć održivom povratku. Obraćanje duže, a Duraković ga zaključuje riječima, citiramo, koga vi zajebavate? Nihad Uk odgovara Ćamilu, vaš riječnik mi je stran, novac je dodijeljen bez političkih pritisaka. Duraković nije ostao dužan pa je nastavio prepisku sa premijerom kantona Sarajevo sa pitanjem, zašto uporno degradirate povratnike pretvarajući ih u sirotinju koja ne može i ne umije drugačije od sadake? Od 8. augusta moj bivši prijatelj rekao premijer se meni nije udostojio javiti,
Pa se javlja ja njemu danas. Napisao sam mu danas poruku, poslao link ove odluke i rekao da je to sramota i doslovce je narodski rečeno, jer vadimo ovo kamenje žuča počesto zbog stresa koji nam nanosite vi uporedo sa Miloradom Dodikom i njemu sličnim. Napisao sam, pa koga vi zajebate? Evo ponovo te ja pitam, pa koga vi zajebate? Zašto je termin povratnik postao termin za poljoprivrednika, za sirotinju koje samo treba nešto malo dati da oni šute i tako dalje? A otimate se premijeru kada je Srebrenica u žiži javnosti. Ne možete vi bolje voljeti nas od samih nas, niti bolje naše potrebe znati od samih nas. Pa ćemo ovako javno, a ja ću i formalno da zatražim ko su ti članovi komisije koji su odlučivali po ovom javnom pozivu. Meni moj premijer odgovara... Dakle, danas je koji? 24. 8. Koliko to ima? Dakle, nakon 16 dana kaže meni sljedeći. Sramota je kako se obraćate i pišete. Možda je praksa ovakvog obraćanja i načina dodjela kakvog insuinirate bila u SDA. Dakle, čovjek prvo mene veže sa SDA, a ne zna da sam ja nezavisni politički aktivista. Nakon Durakovićeve oštre poruke oglasio se i Nihad Uk, kazavši da je novac za povratak u Srebrenicu dodijeljen bez političkih pritisaka. Riječnik koji koristite meni je stran, kako u privatnom, tako i u javnom govoru. Svoj odgovor na vaš napad isključivo baziram na činjenicama. Na javni poziv se prijavilo 31 pravno lice, od kojih 29 u zakonskom roku, od čega 20 s potpunom dokumentacijom. Njihova potraživanja iznosila su 300.000 konvertibilnih maraka, a budžet javnog poziva iznosi 115.000 konvertibilnih maraka. Rezultati komisije su javno objavljeni i doneseni, što odgovorno tvrdim. Prepucavanja se ovdje nisu zaustavila. Nakon izjave UK-a ponovo odgovara Duraković. Premijeru, ja u Klinti u Ploču. Ako si ponosan i transparentan zbog javnosti, objavi kriterije za odabir i bodovanje projekata, imena članova komisije uz navođenje stručne spreme i iskustva u odabiru, realizaciji, učešću u razvojnim projektima povratničkih zajednica, historijat osnivanja udruženja koja sam spomenuo. Zašto finansirate javne kuhinje i to nazivate razvojnim projektom umjesto projekata koji nude održivost radnih mjesta? Zašto uporno degradirate povratnike pretvarajući ih u sirotinju koja ne može i ne umije drugačije od sadake? Kako realno u stvarnosti žive povratnici? Kakva je njihova svakodnevnica, život i ima li uopšte za njih budućnost? Kratko, jasno, nedvosmisleno, precizno, hirurški precizno na ova pitanja odgovara Vahidin Mula Mustafić, kolega i direktor TV Podrinja. Pažljivo slušajte njegovo obraćanje. Otvorit će vam oči. Posebno u najavi ističemo kao borbu za budućnost povratnika u entitet RS i prvi biznis forum Podrinje, koji se sutra održava na Diviću kod Zvornika od 9 do 14 sati u organizaciji Sinova Podrinja. Ako hoćete da djelima pomognete, da ne ostane sve na riječima, idite sutra na Divić. Face je nekako kao medijski pokrovitelj ovog foruma i sutrašnji Face specijal posvetit ćemo prvom biznis forumu Podrinje. Naša domovina se nalazi u nikad većoj krizi. Mi to svake godine ponavljamo. Doduše, naša domovina se nalazi u krizi od samog svog nastanka na ovim prostorima. Jer od vajkada ni komšija ni susjedi nas nisu uzimali za ozbiljno i svo vrijeme su kovali planove kako da nas unište, a našu Bosnu raščereče. Pa smo u početku bili samo Bosna, a kroz istoriju nam dodadoše i Hercegovina. I time nas na jedan mudar način po prvi put podijeliše. Nakon zla 90-ih dođe i Dayton i opet nas prevariše. Doduše, u oba dva ta slučaja je bio potreba neko naš da da svoj potpis. Još kad tome kroz krvavu istoriju dodamo i svjetska politička dešavanja, gdje nikad ni za šta nismo bili pitani, mi dobivamo upravo ovo teško vrijeme u kojem sada živimo ili pokušavamo da živimo. Slabo ćemo kad moći utjecati na ta sva svjetska kretanja, jer to je prostor ipak ostavljen za veće igrače. Prošlih godina smo se molili, tražili da nam bude bolje,
A ove godine se molimo da nam ne bude gore. Ono što mi možemo, a bome je i realno izvodljivo, je rad na ličnom dometu. U okviru naše domovine probuditi se i početi pomagati jedni drugima, ma gdje bili, u kojem entitetu i živjeli. Stisnuti u dejtonske okvire mi alternative nemamo. Sredinom avgusta ove godine smo obišli područje i sam grad naše herojske Foče, posjetili povratnike sa željom da vidimo, a i osjetimo kako oni žive ili kako životare. Početkom 20. vijeka u Foči je bilo preko 70% Bošnjaka, a četničkim pokoljem u Drugom svjetskom ratu je taj broj znatno umanjen. I već popisom 1991. godine je bilo samo oko 50% Bošnjaka. U avgustu ove godine mi smo u samom gradu Foči zatekli, vjerujte, samo slovom i brojem 21 Bošnjaka. Žao mi je ako smo ovom informacijom malo nasikrali naše ljude u federaciji, naše federalce. Ni u ostalim dijelovima manjeg entiteta ništa nije bolje. 2003. godine povratnika je bilo oko 300.000, a ove godine, samo 20 godina kasnije, povratnika nema više od 50.000, sa tendencijom daljeg opadanja. I dok se političko Sarajevo zabavlja o svojim kadrovskim problemima, mi povratnici herojski nestajemo. I kao što me neki dan jedan federalac priupita kakva je situacija u povratničkim sredinama, morao sam mu reći da situacije nema. Ali da se ne sekira, ima nas još. Sada ćemo pogledati kraći isječak sa našim herojima iz Foče. Dragi gledalci, još jednom, dok je ove vake, ovakve perspektivne omladine sa istočnog Bedama iz naše Foče, vi u federaciji možete mirno spavati. Vi za Turuma još, Elano. Jes, koji čuvaju Foču. Maš. Svako dobro. Ma starima. Eto, ko čuva. Pa omladina perspekt, mi čuvamo njih u federaciji, mogu spavati rahat. Mogu spavati, ja. Idete dalje, da to pekša bogat, nek se posluže. Svako dobro. Uzmite svi. Neki dan vidjeh u medijima da se u Živinicama kroz 3 ili 4 projekta ulaže negdje oko 55 miliona. I ne zaboravite da u zadnje vrijeme svaka marka koja se ulaže u federaciju, a mogla je se uložiti u povratničke sredine, je marka protiv Bosne i Hercegovine. Situacija sa povratnicima se naravno može i popraviti i mi u to duboko vjerujemo, ali je potreban jedan iskren, srčan pristup bez ikakvih kalkulacija. I u to ime, u ime zadnjeg povratničkog voza, mi povratnici vas molimo da podržite rad sinova Podrinja i njihovog po prvi put u istoriji organizovanog Podrinje Biznis Forima, koje će se održati u subotu 26. avgusta u Diviću. Ljubav prema domovini se iskazuje ne pričom, nego samo djelima. I kao što naša Azizija sa 89 godina i naša Đulza sa 82 godine rekoše, mirno spavajte, ima nas još na istočnom Bedemu. Vahidin je bio u Foči prije desetak dana. Bakir Izetbegović je danas na Mubarek petak posjetio Foču i Goražde. Zna li lider SDA šta je politika njegove stranke uradila u proteklih 30 godina? Zna li lider SDA da u Foči, u gradu, stalno živi samo 21 Bošnjak? Najmlađi Bošnjak, Bošnjakinja, ima 78 godina. Zna li Bakir Izetbegović, jer se u SDA ne zna ko je tamo lider od njih dvoje, zna li Bakir Izetbegović da je u Foči prije više bilo džamija, skoro više džamija nego danas stanovnika? Zna li Bakir Izetbegović, ali i ostale patriote političari, da je povratnika u RS 2003. godine bilo oko 300.000, i to je vrlo malo, a danas, 20 godina poslije, nema ni sramotnih 50.000. To je vaša kvazi politika. Slijede vijesti. Zbog politike entiteta RS, State Department upozorio strane investitore na komplikovanu i nesigurnu investicijsku klimu u RS-u, koja otežava nova ulaganja.
FUP poslao telefon ubice iz Gradačca na vještačenje u Njemačku. Moguće da će već naredne sedmice tužilaštvo Tuzlanskog kantona imati sve podatke sa telefona. Vještačenje bi trebalo razjasniti s kim je Sulejmanović imao kontakte u policiji, te ko je otkrio lokaciju njegove nevjenčane supruge. Sveštenik Mate Vincetić uputio izvinjenje zbog svog skandaloznog govora tokom nedjeljne mise. Duboko žalim zbog toga ako su ove moje teške riječi i nespretan primjer izazvale povredu ljudskih i vjerskih osjećaja, poručio fra Mate Vincetić. Duška Jurišić reagovala na skandalozan govor sveštenika Mate Vincetića te kazala da odgovorne osobe u politici, predstavnici vjerskih zajednica, ali i civilnog društva u cjelini, treba da posebnu pažnju posvete sadržaju svakog svog javnog nastupa. Zastupnica u Skupštini kantona Sarajevo Belma Kapo prijavila se Biju Izetbegović da se lažno predstavlja kao profesorica doktorica nakon što se na objavljenom konkursu za prijem novih radnika na klinički centar vidjelo da Izetbegović i dalje koristi oduzete titule. Bivša radnica hotela Jablanica, koju je direktor i vlasnik objekta teško pretukao, poručila da ne želi nagodbu, već da krivac pravno odgovara. Nakon brojnih otkazivanja rezervacija smještaja i događaja, sporni hotel zatvoren pod izgovorom da je u toku kolektivni godišnji odmor. Policija Brčko distrikta uhapsila dvije osobe zbog napada na novinara i urednika portala Times.ba Mirzu Derviševića. Uhapšeni se terete za krivično djelo laka tjelesna povreda, te su predati u nadležnost tužilaštva Brčko distrikta. Srbijanski list NIN u analizi stanja u Bosni i Hercegovini piše da se Dodik uživio u međunarodne poslove i da je sve bliže istočnom dijelu svijeta. Oni najnepristrasniji na svim stranama vjeruju da ovoga puta neće biti niti može biti neke vrste neriješenog rezultata. Biće i poraženih i pobjednika, navodi NIN. Kod osnovne škole u Novom Sadu ubijeni 19-godišnjak i 20-godišnjak. Policija uhapsila četvoricu mladića koji se dovode u vezu sa ubistvom. Dmitrij Peskov kazao da su tvrdnje Zapada da bi Rusija mogla stajati iza smrti Evgenija Prigožina apsolutna laž. Ministarstvo odbrane Sjedinjenih Država smatra da ruska plaćenička grupa Wagner više ne predstavlja bitan faktor u ukrajinskom ratu. Portparol Pentagona kazao da Sjedinjene Države nemaju nikakvih naznaka da je avion u kojem je bio Evgenij Prigožin oboren pomoću raketa zemlja-zrak. Ukrajina je ispalila projektil prema Moskvi i napala Krim sa 42 drona u jednom od najvećih dosad koordinisanih ukrajinskih zračnih napada. Donald Trump nakratko bio uhapšen u Atlanti zbog lobiranja za izbore 2020. godine u američkoj državi Georgiji, no ubrzo pušten uz kauciju. Time postao prvi američki predsjednik sa zatvorskom fotografijom. Nakon ispuštanja kontaminirane vode u Tihi okean, iz nuklearne elektrane Fukushima tvrde da su uzorci morske vode sigurni. Peking zabranio uvoz morskih plodova iz Japana, a građani nekontrolisano kupuju morsku so u strahu da će buduće zalihe biti kontaminirane. Izdvajamo i ovu vijest, tragično nažalost. Talas nasilja u Bosni i Hercegovini se nastavlja. Sinoć u Tuzlanskom kantonu u Lukavcu novi slučaj ubistva. Nezvanično u svađi Amidžića jedan je ubijen. Anisa Mahmutović, jezikara, slobodna novinarka, šalje vapaj. Dobro načulite uši. Vama je poruka upućena, dragi građani Bosne i Hercegovine. Dokle ćete više šutiti? Dokle ćete trpiti političare koji vonjaju na licemjerstvo? Pita Mahmutović. Pišem pa pravi križ. Pitaju me što to radi. Rekoh da mnogo mračim, pa kaže to su materijalni podaci. Kakvi su to materijalni podaci u kojima je ubijena žena pred devetomjesečnim djetetom, u kojima je ubijen otac, brat pred majkom i sestrom, u kojima je ubijena nana pred djevojčicom, petogodišnjom, u kojima je pronađena vezana žena u stambenom objektu. Sve to stalo u nekih desetak dana građana Tuzlanskog kantona. I reći ćete ne može gore od one statistike koju sam ja nabrojala. A može. Potpuno moralno odsustvo nadležnih institucija u vanrednoj situaciji. Jer da je bilo moralne odgovornosti, bilo bi vanrednih pres konferencija, bila bi vanredna sjednica vlade, sazvala bi se sjednica skupštine
Iznio bi se detaljan plan prema upravi policije kako da postupaju u narednom periodu kako bi suzbili svaki oblik nasilničkog ponašanja. Ali plan je da plana nema. Vanredne sjednice Skupštine sazivat ćemo kada nam darnu upravne odbore. I to ćemo kazati da je zbog stanja na Univerzitetskom kliničkom centru, ali ćemo uredno prečutati kako nam pacijenti oboljeli od raka već mjesecima putuju prema Zenici i Sarajevu na radioterapije. Kazat ćemo, prečutat ćemo i da čekamo hemoterapije. Jer nama treba veza i za život. Gurnut ćemo pod tepih sigurnosnu situaciju kako smo pod tepih gurali i upozorenja na korupciju u javnim preduzećima. Jer tako treba. Čutali smo kada su nam najbolje slali u nepovrat, u korist brutalnog kršenja zakona. Sjećate li se prije 3 godine kada smo aplaudirali sa prozora medicinskim sestrama i ljekarima u COVID zonama? Tačno u 8. Za snagu, da izdrže, za svaki novi udah. Ravno iz crvenih zona medicinske sestre, a nam njihove poslali smo na biro. Čutali smo i tada. Jer zabijanje glave u pijesak u politici je najsigurnije. Novinari bi da pitaju, a mi bi da pričamo ono što želimo. Jer novinari ne znaju da mi čitamo napisane odgovore. Novinari ne znaju da smo mi naučeni, da je pozicija grandovski sjaj. Da nas dočekuju u odborima za doček sastavljenim od nešto malo plastike, intelektualnih truleža, karaktera koji vonjaju po licemjerstvu. Nismo naučeni da pričamo o korupciji u javnim preduzećima, o ubistvima, o izmjeni krivičnih zakona. Nismo naučeni da govorimo o teškim temama. Jer sve što govorimo služi za marketing na Meta platformu. I ne znaju oni da smo se mi na hadžu zakljeli da ne smijemo lagati. Pa ćemo radije prečutati i zažmiriti. A u džamiji ćemo zamoliti Boga da nam halale porodice ubijenih, da nam halale oštećena djeca prilikom upisa na fakultet, prilikom konkursa za zapošljavanje, da nam halale oboljeli od raka, da nam halale privrednici koje smo oštetili na nekom tenderu. A ako nam i ne halale, hadž valja ponoviti nakon bavljenja politikom. Do tada, posljednji metak sačuvat ćemo za pucanju demokratiju i sistem u kome je i pravo na život ugroženo. Nismo zaboravili ni ubijanje Sarajeva, ni ubijanje kulture u Bosni i Hercegovini. Teških, krvavih godina se sjećamo, podsjećamo da ne bismo zaboravili. Na današnji dan, prije 31 godinu, u noći sa 25. na 26. august 1992. godine, granate ispaljene s položaja vojske RS-a izazvale su požar u kojem je izgorjela Sarajevska vijećnica, jedan od simbola grada. U samo nekoliko sati uništeno je oko 80% fonda, nepovratno uništeno preko 2 miliona knjiga, a skoro 700 unikatnih rukopisa nestalo je te noći u plamenu. Dok su radnici i građani Sarajeva pokušavali spasiti što se spasiti dalo, bili su izloženi kontinuiranim snajperskim napadima. Cilj agresora je bio jasan. Ubiti i građane, i knjige, i rukopise, i kulturu, i vijećnicu, i grad, i državu. Nisu uspjeli. Prije tačno 31 godinu zapaljena je Sarajevska vijećnica, tadašnja nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine. Ovo velelepno austrougarsko zdanje tokom agresije često je bilo meta granatiranja. Međutim, u noći sa 25. na 26. august 1992. godine granata ispaljena sa agresorskih položaja izazvala je požar koji je praktično progutao unutrašnjost vijećnice. U tom požaru bespovratno je uništeno oko 80% bibliotečkog fonda. Izgorjelo je oko 2 miliona knjiga i oko 700 unikatnih rukopisa koji su svjedočili o prošlosti, identitetu, kulturi, historiji i tradiciji Bosne i Hercegovine. Iako su građani i zaposlenici pokušali spasiti određeni dio fonda, požar koji je zahvatio vijećnicu bilo je gotovo pa nemoguće kontrolisati, a dodatni problem predstavljala je i konstantna snajperska paljba s položaja vojske RS-a na brdima oko Sarajeva.
Danas je dan sjećanja na dan kada su paljene knjige, kada je paljeno kulturno nasljeđe države Bosne i Hercegovine, koje je tada bilo u Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine u zgradi Vijetice. Također, danas je dan kada se sjećamo svih onih heroja, jednog broja uposlenika koji su mogli doći, jednog broja uposlenika koji su spavali u zgradi Vijetice jer nisu mogli otići kućama, jednog broja građana koji su bili negdje blizu tu i bili hrabri da spašavaju kulturno nasljeđe svoje države. Naravno, sjećamo se sjajnih vatrogasaca koji su u jednom momentu uspjeli, došli do te faze kako smo mi informisani da zaustave te neprijateljske napade. Sjećamo se svih njih uz poštovanje svih njih koji su tada i živote žrtvovali da bi se spaslo kulturno nasljeđe države Bosne i Hercegovine. Ipak, vijećnica je obnovljena, vraćen joj je njen stari sjaj i ponovo je svečano otvorena 9. maja 2014. godine. Svi dijelovi vijećnice urađeni su prema pronađenim arhivskim dokumentima i fotografijama njenog ranijeg izgleda. Vijećnica je prvi put zvanično otvorena 20. aprila 1896. godine kao jedan od simbola grada, što je ostala do danas. Prkosi vremenu, ali i agresorima koji su pokušali da je unište. Prošlih godina smo se molili da nam bude bolje, a ove godine se molimo da ne bude gore. Kratak marketinški blog, pa Face specijal i gošća uživo. Ostanite uz Face.
Dobar dan još jednom, poštovani gledaoci. Bivša, dugogodišnja članica SDA u vrhu stranke je većinom bila diplomirana pravnica Alma Čolo, gošća je uživo u Fej specijalu i kako sam u generalnoj najavi i kazao, politički je nekako neopterećena, pa stoga očekujemo otvoren, direktan govor bez dlake na jeziku. Dobar dan, gospođo Čolo, kako ste? Dobar dan, dobro, hvala vi. Evo, prije nego što... Prvo, evo, neka... Kompliment. Dugo ste bili u političkim procesima i siguran sam da nam možete i pomoći da razumijemo šta se sve ovo dešava. Ali prije što krenemo na sva ta dešavanja, koliko stvari pratite politiku, kako ste malo politički neaktivni, kako ste se izvukli iz svega? Pratim onoliko koliko mi vrijeme dozvoljava, znate, jer pored posla koji radim imam vremena da pogledam vijesti, nisam involvirana u političke strukture i pratim onako kao jedan nepristrasan posmatrač, kao neko kome je stalo do Bosne i Hercegovine i koji ovu smjenu vlasti promatra sa tog aspekta, da li će Bosni i Hercegovini biti bolje sa ovom novom vlašću, da li će nama kao građanima biti bolje. I tu imam određene svoje kritičke sudove i kritička promišljanja. Evo, vi ste odmah tražili da vas to pitam, je li nama bolje? Je li Bosni i Hercegovini bolje sa promjenom vlasti? Ja mislim da se ne može ni očekivati puno bolje nakon kratkog perioda. Jer znate, da bi neka vlast postigla određene rezultate, ja mislim da je najmanje godinu dana potrebno da vidite prve efekte tog njenog rada. Čak nekada jedan mandat nije dovoljan. Ali nekako čini mi se da ova vlast dosta griješi. Griješi zato što je pogrešno procijenila koalicione partnere, zato što nije imala iskustva s njima, kako je teško raditi sa Dodikom i Čovićem u vlasti. SDA je imala puno više iskustva u tome i ja sam sudionik tih procesa gdje vi krenete jedan korak naprijed, a njih dvojica vas vrate dva koraka nazad. Ja razumijem da nije lako, ali mislim da griješe prvenstveno prilikom odabira kadrova. To je po meni ključna zamjerka i mislim da griješe i prilikom raspodjele pozicija. I oni, vidim danas i na preskonferenciji, da nastoje da opravdaju tu sadašnju, dosadašnju raspodjelu pozicija, da su oni to radili dobro i da su to uradili u interesu onih snaga koje su za Bosnu i Hercegovinu. Jer znamo da Dodik nije za Bosnu i Hercegovinu, znamo da i Čović deklarativno tvrdi da je on rođeni Bosanac i Hercegovac, rođen u Mostaru, da voli Bosnu i Hercegovinu, ali jako inklinira prema susjednoj državi Republici Hrvatskoj. Gledali ste danas ovu presicu trojke? Pogledala sam poslije posla, onoliko koliko sam uspjela. Mislim da sam uspjela sve da pohvatam ono što je bitno. Što mislite o svemu? Milionske optužbe, rekao bih, na račun SDA, na račun pojedinaca, opravdane, neopravdane, vaš komentar na sve? Ja mislim da svaka nova vlast kad dođe, ona nalazi greške prethodne vlasti. I naravno, kada dođe u posjed dokumentacije, pogotovo financijske dokumentacije, evo, čula sam za javno preduzeće Autoceste Federacije, da imaju odgovarajuću dokumentaciju koja inkriminira dosadašnjeg direktora, u stvari ovog koji je zamijenjen. Tako da mislim da političke stranke nisu te koje treba da sude da li je u toj dokumentaciji očigledan kriminal, iako njima to izgleda možda na prvi pogled, to treba da urade organi krivičnog gonjenja. I mislim da je Bosna i Hercegovina hendikepirana zbog sporosti pravosudnog sistema, zbog nekako neobučenosti sudija i tužilaca da adekvatno procesuiraju kriminal i da to rade promptno. Da znate, ne kruže priče po 5-10 godina da je neko lopov, nego da mi znamo je li stvarno lopov na osnovu valjane, pravosnažne sudske presude. Kada ste spomenuli sudstvo, pravosuđe, tužilaštvo, smatrate li da tu možda ipak najveću prepreku igra ta politička zavisnost tužilaca, sudija, njihov strah za pozicije?
na neki način ipak politika postavlja. Iako je to samo deklarativno odvojeno jedno od drugog, mi vrlo dobro znamo da te i pravosudne i tužilačke pozicije ipak političari odrađuju. Pa znate šta, sudije i tužioci po našem zakonodavstvu ne mogu biti članovi političkih partija. Njih bira po zakonu neovisno tijelo, VSTV. Znači, postoje zakonske predispozicije da oni budu neovisni. Znači, niko ne smije da se upliče u njihov rad. Zašto su sudije ili neki tužioci, neke sudije, ovisni o političarima, to je veoma kompleksno pitanje i mislim da takvima nije mjesto u pravosuđu. Ja mislim da građani moraju detektovati takve. To se vidi, to se ne može sakriti. Ako jedan predsjednik suda se susreće sa nekim koji, ili sudija koji je inkorporiran, koji je stranka u postupku ili tužilac se na neprimjerenom mjestu, na neprimjeren način susreće sa strankom u postupku, mislim da građani takve trebaju prepoznati, da to trebaju prijaviti u uredu disciplinskog tužioca koji je i uspostavljen s tim ciljem da sve sudije koje nisu nepristrasne i koje nisu nezavisne od strane iz pravosuđa. Imaju jako velike, jako visoka primanja, imaju sve beneficije. Jedino što im treba, to je znanje i hrabrost. Da se suoče sa kriminalnim bandama, da se suoče sa kriminalom bilo koje vrste i da zaštite običnog građanina, jer oni moraju zaštititi pravni poredak. Malo prije sam čula da li je jače pravo ili politika. Da, pa tu ne smije biti dileme. Pravo mora biti jače od politike. Jer pravna država je jedina garancija da u toj državi će svaki građanin biti zaštićen i da će onaj ko radi i provodi kriminalne aktivnosti adekvatno biti sankcioniran i da onaj drugi kad vidi njegovu sankciju neće se usuditi da uđe u kriminogenu zonu. Zbog čega je to, gospođo Čolo, nije urađeno u proteklih 30 godina od rata? Šta je stvarni razlog svega toga? Svjedoci smo godinama afera, nestajalo je po 8 miliona maraka. Tokom premještaja iz jedne institucije u drugu. Nikad niko nije odgovarao. Prvenstveno ovdje mislim na političare. Zbog čega? Zbog toga što većina građana misli da su oni rak rana ovog društva. Čak sam u generalnoj najavi spominjao da politika treba da bude čista i moralna stvar. Kod nas je to postalo neka prljavština, neki mulj, neko blato, a zaista ne treba da bude tako. I onda, slažem se s vama u potpunosti, jedan primjer, dva, tri, kada bi se sankcionisali neki političari koji su počinili krivična djela, sumnjam da bi se neko drugi usudio da bilo šta uradi. Zbog čega evo 30 godina nijedan političar nije procesuiran. Zapravo procesuirane su neke male ribe. Čovjek u Zeničko-Dobojskom kantonu, ako se ne varam, ne mogu se tačno sjetiti imena, zbog 250 maraka, 2 godine zatvora. A bio je, čini mi se, ako se ne varam, predsjednik kantonalnog odbora SDP-a tokom smjene vlasti, poslati u zatvor. A ribe koje su po milione krali, niko nije odgovarao. Pa svi izvještaji međunarodnih zvaničnika i sudija, ako ste čuli za sutkinju Joanu Korner, su u svojim izvještajima naveli da je u Bosni i Hercegovini vlada sindrom nekažnjivosti. Znači da su visoko pozicionirane osobe nedodirljive kad je u pitanju pravosudni sistem i da takve osobe nikada ne budu privedene licu pravde. To se mora mijenjati. Jer znate šta, u zemlji koja je korumpirana, u kojoj kriminal je jači od pravde i jači je od pravosuđa, u ta zemlja nema budućnosti. Nijedan građanin u toj zemlji ne može biti zaštićen. To je onda zemlja mafije i zemlja u kojoj vladaju oni koji imaju pare, koji su tajkuni.
Pa ukoliko nemate procesuiranja visoke korupcije, a označeni smo kao zemlja sa veoma visokom stopom korupcije, onda je to tako. Onda mi moramo svu svoju snagu i svu energiju, svi akteri društvenih procesa usmjeriti ka pravosuđu. Pravosuđe mora da brani ovu zemlju od kriminala i od korupcije. Država im je dala visoke plate. Političari moraju da pravosuđu omoguće efikasno funkcioniranje i da prestanu sa političkim pritiscima na pravosuđu. Ukoliko takvi pritisci postoje, a evidentno iz svih pokazatelja je da postoje. Vratit ćemo se kasnije pravosuđu. Samo završimo ovu presicu. Naravno, koliko ste upoznati, koliko znate, Elmedin Konaković optužio Elmedina Volodera, Elmedin protiv Elmedina, da je ukrao milione iz javnog preduzeća Autoceste i da je njima kupovao bošnjačke delegate kako trojka ne bi formirala vlast. Je li moguć zaista takav scenarij? Ako je to rekao ozbiljan političar, a pretpostavljam da je ozbiljan jer obavlja jednu važnu poziciju ministra vanjskih poslova, on vjerovatno za to ima neke dokaze. On bi morao imati dokaze da je taj direktor Autocesta davao novac određenim ljudima. I te dokaze mora što prije predati tužilaštvu, kantonalnom tužilaštvu u Sarajevo, ako se to desilo na području kantona Sarajevo ili gdje se desilo, da bi tužilaštvo moglo preduzeti odgovarajuće radnje. Elmedin Volodera odgovara, u laži su kratke noge, ovo su političke optužbe, to je nekako očekivano, političko prepucavanje. Ja pravo da vam kažem, ne volim kada političari kažu ovo protiv mene je politička optužba. Ja sam nevin, ništa nisam uradio, neka stranka ima nešto protiv mene pa me optužuje. Ne može se optužiti bez dokaza. Tužilaštvo mora imati dokaze i mora po tim dokazima postupiti jer ono postupa po principu legaliteta. Tužilac mora procesuirati ukoliko su mu dostavljeni dokazi. On ne može da bira. Znate, to je osnovni princip rada tužilačkih institucija. Nema oportuniteta da vi birate ovog hoću, ovog neću. Nego ako imate dokaze ili ako je doprao glas do tužioca, on je dužan da pribavi dokaze jer u našem sistemu tužilac vodi istragu i on je nadležan za nadgledanje policijskih struktura u prikupljanju dokaza. Znači, on je taj koji treba da otkrije. I ako mu Elmedin Konaković ne dostavi sve dokaze, a rekao je u javnosti ovo, onda je tužilac dužan da prikuplja dokaze. Mislim da se mora promijeniti svijest tužilaca, da oni rade veoma važan posao, da oni rade stručan posao. Ne znam koliko su stručni. Ja bih da VSTV preispita stručnog svakog tužioca i njegovu nezavisnost i neovisnost. To bi VSTV trebao da napravi jedan ček. Da li su tužioci i koji ne zadovoljavaju ove kriterije. Kako kad nam je i na čelu VSTV-a politički postavljen čovjek? Ja ne znam, jel politički njega bira VSTV, 15 članova VSTV-a biraju svog predsjednika. Ja nemam tih informacija. On je, koliko ja znam, bio sudija tužilac, dugogodišnji. Ali ukoliko vi tako kažete, evo, ostavljam prostora i za to. U stvari, to je prvi korak da bi sudstvo i tužilaštvo radilo svoj posao kako treba. Ta politička nezavisnost. Naravno. Još danas se presice, bilo je tih, rekao se, milion optužbi. Agencija za upravljanje oduzetom imovinom, naravno koliko vi znate, koliko možete, kaže tamo Nermin Nikšić da je haos i da ima tamić dokaza. Odmah se javio bivši direktor, pravdao se, rekao da to nije istina, da je agencija u skladu sa vašom funkcijom koju ste obavljali prethodnih godina. Jeste li ikada čuli, vidjeli, naslutili, je li vam ikad iko rekao za takve slučajeve? Da kradu, da lažu, da dilaju, muljaju, neke talove prave? Ja sam bila tužilac 10 godina i znate, dobivala sam krivične prijave protiv određenih ljudi u kojima je stvarno bilo takvih stvari.
I naravno da na svakoj poziciji, ukoliko postoji mogućnost, znate, ono, mogućnost stvara lopova. To je, ukoliko imate mogućnosti da uzmete nešto, a skloni ste koruptivnim aktivnostima, onda je moguće da se dese takve stvari. Ja ne znam što znači kamion dokaza ili kako je rekao gospodin Nikšić, jeste, ali obično kod koruptivnih dijela ima jako puno dokaza. Nekada je finansijska policija dostavljala u tužilaštvo ogromne kutije sa dokazima i treba vremena da se to sve pročita, da vještaci finansijske struke to sve izanaliziraju, ali to nije opravdanje da procesi traju suviše dugo i da nemamo, naravno, pravosnažnih presuda. I dođe do zastarijevanja procesa, ne bude niko odgovoran, ne bude niko kažnjen. Edin Forto, to je nekako površinski samo rekao da se BH Telekom koristio kao gomila keša. Vaš komentar. Ja ne znam za detalje na koje je mislio. BH Telekom ima mogućnost dodjele donacija po zakonu o donacijama i to se radi na osnovu javnog poziva u skladu sa zakonom. Nadzorni odbor donosi odluku na osnovu konkursa. Donacije se mogu dodijeliti u izričite svrhe. To su sport, kultura, humanitarne potrebe i socijalna zaštita. Samo u te četiri stvari. Ako se radi o nekim sponzorskim aranžmanima, vlada daje odobrenje na sponzorske aranžmane. A kad su u pitanju donacije, svi članovi nadzornog odbora moraju jednoglasno donijeti odluku o donacijama. Ta se odluka donosi jednom godišnje. Objavljuje se u službenim novinama federacije i transfer novca može ići tek 30 dana nakon objave te odluke. To je ono što ja znam kako se radi u BH Telekomu kad su u pitanju donacije. Da li je nešto u prethodnom periodu dok ja nisam bila tu promijenjeno, ja evo ne znam i nemam ovlaštenje generalnog direktora da o tome govorim. On će sigurno bolje odgovoriti na to. Kako vi generalno, da se vratimo na taj politički dio, kako u samom uvodu ste se kratko toga dotekli, ali kako ocjenjujete rad trojke? Neki govore da su izdali, čak je i vaš bivši predsjednik stranački govorio izdali su, pa oni će nas izdati. Hoće li izdati, jesu li izdali, vjerujete li vi nekako Elmedinu Konakoviću, Nerminu Nikšiću, Edinu Forti kada je u pitanju država Bosna i Hercegovina? Ja mogu vjerovati u dobre namjere tih ljudi, ali nisam baš sigurna da vladaju svim procesima. Mislim, ima nekih stvari koje govore u prilog tome da je previše pozicija dato Srbima i Hrvatima, da su pozicije gdje su financije u pitanju date Srbima i Hrvatima. Pa fiskalno vijeće koje je najvažniji fiskalni organ na nivou Bosne i Hercegovine ima 3 Srbina, samo jednog Bošnjaka od 6 ljudi. Znači u tom fiskalnom vijeću je samo Nermin Nikšić kao Bošnjak. Tako da me to pokoleba u njihovoj upućenosti u procese u Bosni i Hercegovini, u njihovo znanje, dobre namjere, evo ne sumnjam, vjerovatno su patriote, vole ovu zemlju, ali čini mi se da im treba više znanja i više iskustva kad su u pitanju njihovi politički i koalicioni partneri koji su jako namazani i koji, koristim jedan kolokvijalan izraz, koji su dugo u politici i koji znaju načine na koje mogu doći do najznačajnijih pozicija. Ti načini su, na primjer, financije. Znate da su Srbi uzeli i ministarstvo financija na državnom nivou i upravu za indirektno oporezivanje i imaju entitetskog ministra financija. To su sve mjesta u fiskalnom vijeću. I još premijer Višković koji ulazi u fiskalno vijeće, ne ulazi direktor uprave za indirektno oporezivanje, ali to mi nekako stvara sumnju da raspodjela PDV-a može biti ugrožena i može doći do određenih zloupotreba s obzirom da nemamo adekvatnu kontrolu od strane
bošnjačkih političara. Ako je tu samo Nermin Nikšić kao pravnik, ja nisam sigurna da je tu bošnjački interes zaštićen i zaštićen interes Bosne i Hercegovine kao države. Mogu ga tamo preglasati? Kako se donosi odluka? Pa naravno, naravno. Tu vam je još Borjana Krišto kao Hrvatica i ministar financija na državnom nivou, koji je također Hrvat. I tako da imate tri Srbina, dva Hrvata i jednog Bošnjaka koji je, evo, kao što sam rekla, pravnik. Opasne stvari. A vjerujete da neće izdati trojka? Oni... To posebno govorim zbog izjava vašeg bivšeg stranačkog predsjednika koji je u početku govorio oni su izdali, dali su, sad se mijenja ploča, izdaće, daće, prodaće i tako dalje. Ja nemam dokaze za to da će izdati. Ja mislim da su to ljudi sigurno za Elmedina Konakovića, Nermina Nikšića, mislim da su ljudi koji vole ovu zemlju, da ne bi radili ništa namjerno protiv svoje zemlje, ali nije stvar samo namjere. Znate, može se nekad i nije pažnjom i nekim neznanjem propustiti nešto pa naškoditi svojoj državi i ja bih voljela da kod njih postoji više opreza. Zašto ste Fortu tu izostavili? A Fortu pogotovo. Fortu pogotovo mislim da prvo nije dorastao za poziciju državnog ministra prometa i komunikacija, mada znate, na toj poziciji je bio nekad svojevremeno i Božo Ljubić koji je bio ortoped. To je pozicija koja je veoma važna kad je u pitanju i regulatorna agencija za komunikacije. Ja mislim da taj čovjek nije za te pozicije i ne znam koliko je njegovo znanje kad je u pitanju država Bosna i Hercegovina i funkcioniranje njenih institucija. Danas je nešto rekao da u Vijeću ministara moraju biti 4 Srbina, da je to propisano Zakonom o Vijeću ministara. To nije propisano Zakonom o Vijeću ministara i eto to mi daje... Kada ste pričali o kadroviranju, možda ste mislili na njegovo postavljanje samoga sebe na tu poziciju. Pa i njegovo postavljanje, on je, vidjeli ste koliko se borio za tu poziciju, pa je onda postavio u kantonu Sarajevo jednog mladog momka čija biografija ni po čemu ne zaslužuje da bude opravdanje, da taj mladi čovjek bude premijer najvećeg kantona i najbogatije kantona u Bosni i Hercegovini. Je li trojka donijela tako željno iščekivane promjene i onima koji su se nadali i onima koji se nisu nadali? Ja mislim da su građani razočarani. Ja kao neko ko je bio dugo u SDA, znam koliko je SDA ozbiljna politička partija. Znam sve nedostatke SDA i zbog tih nekih nedostataka i mojih ličnih frustracija sam izašla iz SDA, ali kada vidim kako rade ove druge političke partije, SDA je za njih mašina. Hoćete to da se vratite u SDA? Neću se vratiti. Neću. Znate šta, moguće je život i bez politike. Da se osjećate ljepše bez politike sada, rasterećenije? Teško je u Bosni i Hercegovini biti apolitičan. Znate, teško je jer je politika dio vašeg života, jer svaki dan nam donosi nešto novo od čega treba da strahujemo. Hoće li ova zemlja opstati? Hoće li u ovoj zemlji biti mir? Hoćemo li izgubiti još građana Bosne i Hercegovine koji će ići trbuhom za kruhom? Tako da je teško ne baviti se politikom i to je meni određeni nedostatak, ali kao personalno sam dosta rasterećenija, manje imam obaveza i lakše dišem. Dosta smo o vlasti pričali. Kakva je SDA kao opozicija? Loša. Po meni je SDA loša kao opozicija. Oni samo govore o izdaji. Oni ništa konkretno ne govore. Oni ne rade, ne prave nikakve konkretne poteze da djeluju kao konstruktivna opozicija. Ako su sigurni da ne mogu promijeniti postojeću vlast, ja ne znam da li su sigurni da ako misle da mogu možda promijeniti vlast na državnom i federalnom nivou, pa onda udaraju na to i samo pričaju o izdaji. Razumijem to. Ali ukoliko su svjesni da ne mogu promijeniti ništa, onda treba da djeluju kao konstruktivna opozicija, da popravljaju ono što se može popraviti.
i da prilikom usvajanja ovih ključnih zakona koji su neophodni za naš kandidatski za pristup Evropskoj uniji, da poboljšaju da kvalitet tih zakona svojim doprinosom, a ne samo da govore o izdaji. Deplasirano je pričati samo o izdaji. Nermin Nikšić, njegova izjava, SDA postaje opozicija državi, a ne vlasti. Slažete li se s tom izjavom? Ne znam na šta je mislio. SDA bi mogla biti bolja opozicija, mogla bi biti puno aktivnija opozicija. Čini mi se da je predsjednik zaokupiran svojim kongresnim uspjehom, jer 15. oktobra ide kongres SDA i čini mi se i ovo danas što je obilazio Goražde i Foču da je to s tom svrhom. Dok Trojka drži preskonferenciju u Sarajevu, on vjerovatno želi da pobjedi na kongresu i sad do oktobra su njegove sve aktivnosti usmjerene u tom pravcu. Voljela bih da griješim. Jeste li vidjeli, ne znam, jeste li slušali tu najavu, jeste li vidjeli koliko Bošnjaka živi u gradu Foči? Jesam. 21 Bošnjak. Znam to Bakir Izetbegović. Ne znam da li zna, ali je vidio da je ova koalicija za državu donijela porazan rezultat. On je sve snage usmjerio na svog saradnika Edina Ramića, koji je njemu bio tu glavni igrač kad je u pitanju osvajanje što većeg broja glasova u Republici Srpskoj. Međutim, Edin Ramić je uspio da osvoji samo dobar mandat za sebe u državnom parlamentu i ja mislim ništa drugo. Je li svjestan Bakir Izetbegović da je to i njegov poraz? I poraz SDA i njegov lični poraz. Ne znam, ne prisustvujem na njihovim kolegijima gdje on to obrazlaže, tako stvarno da nemam informacija. Ali smatrate da je izborna borba u SDA već počela? Ma, izborna borba je počela davno prije. Ko je njegov protukandidat? Pa evo, spominje se Šemso Mehmedović. Ja ne znam da li su oni još uvijek kandidature ozvaničili, jer je potrebno po statutu odgovarajući broj kandidatura ili 30 delegata, 30 članova glavnog odbora od 109. Znači, svako onaj ko želi da izađe na Megdan Bakiru Izetbegoviću mora imati 30 potpisa članova glavnog odbora ili možda neke dvije kantonalne organizacije ili 5 općinski, ne znam sa tačno. Jedan član glavnog odbora može samo glasati za jednog kandidata. Samo za jednog, da podršku jednom. Vidite li vi nekog, evo, pored Šemse koji je javno istakao, rekao da će biti protukandidat Bakiru Izetbegoviću, čak i on nekako započeo tu svoju stranačku kampanju u borbi za predsjednika stranke. Vidite li još nekoga kao realnu opasnost Bakiru Izetbegoviću? Pa ja ne vidim. To je po meni autokratska stranka u kojoj predsjednik, bez obzira na godine, a mislim da ima preko 65 godina, želi još jedan mandat i možda poslije toga još jedan mandat. Svako najavljivanje nekog konkurenta je pogubno i onaj ko bi se usudio da izgovori njegovo ime bi bio brisan eventualno iz budućih struktura SDA. Tako pravo da vam kažem, ja sam kao dosadašnja predsjednica izborne komisije u SDA koja je trebala provoditi tu proceduru, jako rasterećena što to ne moram raditi pod takvim pritiskom, jer svako onaj ko se osmijeli da kaže ili da stane uz Šemsudina Mehmedovića, mislim da će biti, bit će pometen. Pa evo ovaj momak iz Doboja koji je povratnik u Doboj sa svojom djecom, Spahić, slikao se sa Šemsom Mehmedovićem i Adilom Osmanovićem i odmah je tamo uvedeno povjereništvo. On živi tamo kao povratnik, ima troje djece, njegova žena živi tamo. Dok vam ovi drugi ne žive, ni Edin Ramić, ni Rami Salkić, ni niko od njih, osim Alije Tabakovića koji živi u Srebrenici. Koliko je sada, ja mislim da to obični građani javnosti ne vide u potpunosti, koliko je teško svim članovima SDA zbog ovih izbora stranačkih koji slijede? Ukoliko, evo, prije svega željeli bi neke promjene, željeli bi da to bude demokratski izbor, da bude 2, 3, 4 kandidata, nije bitno, pa nek bolji pobjedi. Nek bude i Sabija Izetbegović kandidat, nek ona izađe na Megdan svom mužu i predsjedniku stranke.
Pa mislim da nije u redu da žena izlazi na megdan mužu u političkoj partiji. Mislim, to mi je vam pameti. Ali da ima... A šta ako Bakir Izetbegović mi prepusti poziciju? Po. Je li moguće to što mislite? To je njegovo pravo da je kandidiraju, mora dobiti određeni broj kandidatura i stvar je kongresa, znači delegata kongresa, njih je preko 1000. Bi li se to Bakir Izetbegović uradio? Usudio uraditi? Pa ne znam, ako voli svoju ženu više od stranke demokratske akcije, neka da tu poziciju. Koliko je teško članom SDA? Ne znam koliko im je teško. Ovima koji su potpuno vjerni Bakiru Izetbegoviću, bez obzira na njegove loše poteze i koji sebe vide u strukturama vlasti jer im je on vjerovatno obećao, njima nije teško. Pa Šefik Džaferović kao njegov neposredni saradnik je rekao mi imamo predsjednika. Ne znam zašto se uopšte priča o izboru predsjednika. Pa imate predsjednika ali koji im ističe mandat. I naravno da mandat zahtjeva obnavljanje mandata ili izbor za novi mandat ili izbor za novog predsjednika. A on kaže mi smo zadovoljni, pa onda mu dajte doživotni mandat u statutu. Dok je Bakir živ, nema promjene mandata i on je naš doživotni predsjednik. Hoće li svi usuditi da vaše mišljenje, poznajete ljude u SDA, možda se i čujete sa nekim nakon što ste izašli iz SDA, hoće li svi koji suditi da Bakiru Izetbegoviću u lice kaže sve ove neuspjehe koji su doživjela SDA na posljednjim izborima? Nije opravdanje tu, ni jedna stranka, ni koalicija, druga opravdanje, odnosno stvarni razlozi su to što niko nije htio sa SDA u koaliciju osim DF-a, stvarni razlozi su to što je izgubio u bitci za člana predsjedništva i stvarni razlozi su to što SDA više nije u vlasti. On će vam odgovoriti na to da je SDA pobjednik i da SDA nije u vlasti zato što je visoki predstavnik donio odluku o načinu odblokiranju procesa uspostave federalne vlade. Međutim, zanemaruje da je vijeće ministara formirano, a bez da je visoki predstavnik uopće intervenirao. Zanemaruje to da je svoje birače ubjeđivao da je 1 protiv 11 i da ih je 111, on će pobijediti. Neće to nikad spomenuti. I ti ljudi koji su oko njega nemaju hrabrosti da mu kažu da ima i njegovih grešaka, da ima grešaka i rukovodstva SDA. Možda ja grešim, ali to je moje subjektivno mišljenje i ja kritički promišljam neke stvari i zato sam izašla iz SDA. Ko će postati? Ko će biti predsjednik SDA u oktobru? Bakir Izetbegović. Mislite da će ostati? Pa ja ne vjerujem da ima adekvatnog protukandidata, da će imati adekvatnog protukandidata, jer on već na terenu odrađuje i ja vidim neke ljude iz Sarajeva koji se slikaju sa nekim ljudima iz SDA po Unsko-sanskom kantonu, koji tamo najvjerovatnije idu po zadatku. Lobiraju. Pa lobiranje je dozvoljeno, mada vidjeli ste Donald Trump je uhapšten zato što je lobirao za sljedeći mandat predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Pitanje je sve šta u određenoj zemlji se smatra dozvoljenim i da li je ispravno lobirati sam za sebe. Ja se sjećam predsjednika Alije Izetbegovića koji je nama na kongresu govorio nemojte birati one koji po svaku cijenu žele vlast. To je sada Bakir Izetbegović. On možda misli da bi stranka bez njega propala. On možda misli da bi stranka još u goroj situaciji bila ako on ode. Ali to je njegovo mišljenje i možda ljudi najbližih njemu. A zašto recimo Bakir Izetbegović kroz sve ove godine političkog djelovanja, kakvo god ono bilo, zašto nije stvarao svog nasljednika? Neko ko će moći preuzeti stranku? Teško. Sam je priznao da nema energije. Sam je rekao nemam energije, umorili smo se. To kad su bili pregovori u Neumu. Mislim da ste čak i bili u studiju CDA sa Elmedinom Konakovićem i Fahrudinom Radončićem kada se pričalo o izmjeni izbornog zakona i on dan prije ili dan poslije to gostovanje je priznao da ipak treba neka nova energija, da se on kao pregovarač umorio, a zaboravio da obećavao biračima da se mi se nećemo umoriti. Dobro, možda on ima energije da vodi stranku i da vodi političke procese i dalje. On je bio umoran od tog
procesa pregovaranja. Stvarno je taj proces bio naporan, dinamičan i dugo je trajao. A nije davao rezultate i razumljivo je da dodije to. Možda je na to mislio. Ali vjerovatno on misli da stranka bez njega ne bi mogla braniti državu Bosnu i Hercegovinu, ne bi mogla stajati na braniku države Bosne i Hercegovine, štititi njene interese ukoliko on ne bi bio tu. I nije gradio svog nasljednika, ja mislim zbog toga što svi ljudi na političkim pozicijama, na visokim pozicijama ne vole vidjeti ljude koji su prilično jaki, kojim su, im se u jednom trenutku primaknu dovoljno da bi ih mogli zamijeniti. Jer svi oni misle da su nezamjenjivi, nedodirljivi i da mogu vječno. Da mogu vječno biti na pozicijama. Međutim, biologija je neumoljiva. Znate, svi mi starijimo i svima nama dolazi vrijeme kada trebamo svoja mjesta ostaviti mladim ljudima. Bili Šemso, iako evo, kažete da će biti težak zadatak, bili bio bolji predsjednik od Bakira Izetbegovića? Bili mogao donijeti neku novu energiju? Šemso ima energije. Sigurno da li bi bio bolji, ne znam. Vjerujte, nisam s njim, bila sam samo s njim poslanik u parlamentu, s Bakirom sam sarađivala i znam da je bio dobar predsjednik. Do jednog eto trenutka, ne znam, kada je nekako nije htio da napravi distinkciju između SDA i korupcije, da napravi neku ogradu i da kaže evo, mi se moramo ograditi od svih koruptivnih afera ukoliko želimo da dobijemo podršku građana. Ne možete braniti nešto što ima dokaze i protiv koga se vode postupci, pa nek sud utvrdi da su ti ljudi nevini. Oni jesu, možda postoji prezumpcija nevinosti, ali nije stranka ta koja će reći oni su nevini. Zato postoje osposobljeni ljudi, sudije i tužioci koji to treba da kažu. Pa taman kad je u pitanju i vlastita supruga. Naša kolegica ga na presu pitala da li očekuje da može biti pokrenut sudski proces protiv Sevije Izetbegović zbog indeksa, diplome, afere i svega. I napao je nekako našu kolegicu, a u stvari, taman i da je u pitanju supruga i majka i otac i brat, treba da se pusti sud i tužilaštvo da uradi svoj posao. Znate šta, ja kad sam bila tužilac, mislim, tako vas uče, ja sam rekla da se radi o mojoj majci, da sam protiv nje dobila dokaze. Ja bih morala po tim dokazima da postupim. To tako bi trebalo da se radi. I protiv koga god postoje dokazi, osnov sumnje, osnovana sumnja, evidencni dokazi, a protiv njega se trebaju preduzimati odgovarajuće radnje. Šta znači ako suprug kaže za svoju suprugu nema tu ništa? Pa trebaju relevantne institucije da kažu nema ništa. Pa eto, tužilaštvo kantona je reklo nećemo provesti istragu jer su svi potpisi u indeksu autentični i to je okej. Nadležni organ je to rekao. Je li to rekao potpuno profesionalno, ja u to ne ulazim. A možete li kao tužilac posmatrati tu njihovu odluku? Ipak na tim potpisima fali pečati, ima ono saopštenje iz Medicinskog fakulteta, Univerziteta u Zagrebu koji kažu da ne mogu potvrditi vjerodostojnost tog indeksa. Ipak sve mora biti u matičnim knjigama. Možemo mi upisati sa 10 fakulteta, i vi i ja. I indeksima mahati tim, ali... Ja sam magistar pravnih nauka, nemam indeksa ni za dodiplomski studij, ni za postdiplomski studij. Imam dvije diplome. Diplomiranog pravnika i magistra pravnih nauka. Ja nemam indeksa. Indeks je moj predat na fakultetu. Mogu ja sumnjati, ali evo tužilaštvo je to koje donosi naredbu da neće provesti istragu. Protiv te naredbe moguće uložiti pritužbu glavnom tužiocu. Ja pretpostavljam da oni koji su podnijeli prijavu su uložili pritužbu, pa onda kolegi tužilaca razmatra pritužbu i navode koje su navedeni u toj pritužbi. I eto, vidjet ćemo, nije to konačna odluka. Kad smo se dotakli Sevije Izetbegović, zbog čega trojka toliko su u toj predizbornoj kampanji, nakon predizborne kampanje formirat ćemo vlast, idemo odmah u smjene, prvo smjene svih tih kadrova
idu nekako sporo. Vi ste sami kazali da niste zadovoljni tim kadrovskim rješenjima. Čak ste ih javno i kritikovali zbog imenovanja u Elektroprivrede, ako se ne varam, ispred SDP-a. Zbog čega još uvijek ne smjenjuju se Vio Izetbegovića? Koja im je bila glavna meta? Ne znam, vjerujte, ali Medin Kolaković je govorio smjenčama je nju prvu. Ne znam zbog čega to ne rade. Možda su se i oni uvjerili da su njene diplome regularne i da je žena ovo samo kleveta protiv žene. Ona naravno ima pravo da podnese tužbu za klevetu u parničnom postupku, da je u Republici Srpskoj mogla bi podnijeti prijavu nadležnom tužilaštvu od sutra jer je kleveta krivično djelo. Ne znam zašto to ne rade. Mislim da političari koji iznose takve stvari u javnosti moraju biti dosljedni. Moraju biti dosljedni da bi im se vjerovalo. To je ono zbog čega vas i pitam. Ako ste to sve najavljivali, građani se sa pravom pitaju zbog čega to nije urađeno. Naravno, ako ste to nešto rekli javno pred svima, onda nemojte narušavati svoj kredibilitet na način da to poslije ne provodite. Koliko ste upoznati sa radom Sevije Izetbegović, trebala ona biti smijenjena? Kao pacijent imam odlična iskustva. Jednom sam bila za vrijeme njenog mandata 10 dana u bolnici. Gore vlada savršeni red i što se toga tiče ja kao pacijent nemam nikakvih pritužbi na rad kliničkog centra. Vjerovatno drugi pacijenti imaju drugačija iskustva, tako da evo stvarno ne bih željela da kažem nešto što je neosnovano. Spominjali ste odnos trojke Dodika i Čovića. Jesu li Dodik i Čović prevelik zalogaj za trojku? Jesu. Dodik i Čović su stvarno prevelik zalogaj. To su političari koji su dugo na političkoj sceni. Pogotovo Dragan Čović. Uvjerila sam se da izađe pred medije, govori najoptimističnije, da će sve biti okej, mada na pregovorima mi nismo postigli nikakav dogovor. On je čovjek koji je to uspio i da se izvuče iz tog sudskog procesa u kojem je osuđena 5 godina zatvora. Na sudu Bosne i Hercegovine 5 godina zatvora nije mala kazna. To je bila prvostepena presuda, pa je apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine u postupku po žalbi taj predmet spustilo na kantonalni sud jer je oglasilo se nenadležnim tek u postupku po žalbi i na kraju se zagubio ključni dokaz u tom predmetu. Koliko sam ja iz tog spisa uspjela vidjeti, a može se naći na stranici suda Bosne i Hercegovine, kao vještak, grafolog je rekao da Dragan Čović nije kriv zato što sporni dokument kojim je odobrio uvoz mesa firmi Lijanović bez plaćanja prelemana, tih posebnih carinskih pristojbi, je ovjeren njegovim faksimilom. Faksimil je zamjena za potpis i mora postojati dokumenat ko je zadužen sa faksimilom i ko je smio to potpisati u njegovo ime bez njegovog znanja. Tako da Dragan Čović je veoma iskusan političar, ali ovaj postupak koji je vođen protiv njega kod mene stvara dozu sumnje. Kad je u pitanju njegova čestitost, možemo i tužiti zbog toga, ali to je nešto što je sve javno i dostupno javnosti. A Milorad Dodik, evo vidite, čovjek koji otvoreno priča protiv Bosne i Hercegovine, dugo se održava na vlasti i sa takvom retorikom pridobiva birače u Republici Srpskoj. Svake sljedeće izbore ima sve više i više glasova. Upravo je ta optužnica protiv Dodika moje iduće pitanje. Sud nije potvrdio tu optužnicu, pretpostavljam da ste upoznati s njom. Tužilaštvo to nije dobro uradilo. Čak su se pojavile i neke informacije da je taj tužilac koji vodi taj predmet neiskusan, nedorastao tom predmetu. Ono što je sigurno i što kao i novinar na osnovu činjenica dokaza i kao obični građanin Bosne i Hercegovine mogu reći da dokaza protiv Milorada Dodika ima na pretek. Rekao sam, ima on je aferima. Ali kako će završiti čitav ovaj slučaj? Smatrate li da tužilaštvo, a i sud imaju dovoljno snage i hrabrosti
što bi u nekim normalnim okolnostima bilo neupitno, da procesuiraju predsjednika RS-a. Ja nisam vidjela optužnicu, nije niko vidio osim sudija suda Bosne i Hercegovine, sudije za prethodni postupak koji je dobio tu optužnicu da potvrdi. Sumnju stvarno mi stvara činjenica da je tužilac imenovan tek u maju ove godine. Znači, protiv tako visoko pozicioniranog političara, visprenog, da na megdan izađe neiskusni tužilac, po meni je već odražava određenu sumnju, indikativno je. Pretpostavljam da mu je taj predmet dodijeljen u rad CMS-om, onim sistemom slučajnog odabira. Ili je tužilac, glavni tužilac Kajganić, taj predmet dodijelio baš tom tužiocu, možda svjesno. Ali evo, to ne znamo. Činjenica da ga je optužio za krivično djelo koje je puno blaže od napada na ustavni poredak, meni daje donekle nadu da će on biti proglašen odgovornim u postupku, jer nije izvršio odluku visokog predstavnika po kojem je visoki predstavnik zabranio sve dalje aktivnosti na ova dva zakona koja su usvojena u RS-u i Dodik čim je potpisao ukaz o proglašenju tih zakona i u dogovoru sa imenovao novog VD direktora službenog glasnika Republike Srpske, koji je bio spreman da to uradi, da objavi takve zakone, iako je visoki predstavnik zabranio sve dalje aktivnosti. Tu je to njihovo saizvršilaštvo i ta njihova veza koju tužilac nije u optužnici dobro obradio, a morao je, jer su oni ovdje saizvršioci ili saučesnici. To mi daje nekako nadu da će biti procesuiran barem za to djelo, za to jedno blago djelo za koje je propisana kazna od 6 mjeseci do 5 godina. Obično za takva djela primjenom instituta ublažavanja kazne može se izreći i uvjetna osuda, može se izreći i novčana kazna. Da razjasnimo našim gledaocima u potpunosti, jer su se pojavile te neke dileme. Milorad Dodik nema imunitet. Nema. Tužilac je mogao u ovom slučaju da ne optuži Milorada Dodika za neizvršavanje odluka visokog predstavnika, već za direktni udar, atak na ustavni poredak u Bosni i Hercegovini. A to na osnovu posljednjih izmjena krivičnog zakona koji je donio Kristijan Šmit. Da. Visoki predstavnik je donio izmjene zakona 1. jula ove godine, a Dodik je i pored toga, te su izmjene stupile na snagu 1. jula danom kad su objavljene na web stranici OHR-a, Milorad Dodik je uprkos tome potpisao ukaz o proglašenju zakona i zakon je objavljen, što znači da on stvarno nije izvršio odluku visokog predstavnika. Međutim, po meni je on izvršio napad na ustavni poredak, jer je tim izmjenama krivičnog zakona koje je donio visoki predstavnik propisano da se napad na ustavni poredak može izvršiti silom ili prijetnjom upotrebe sile ili drugom protivpravnom radnjom, se nastoji promijeniti ustavno-pravni poredak Bosne i Hercegovine ili svrgnuti najviši organ. Kaže, ko silom, prijetnjom upotrebe sile ili na drugi protivpravan način pokuša da promijeni ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Ovdje se radi o promjeni, o pokušaju promjene, znači o svršenom krivičnom djelu, pokušaju promjene ustavno-pravnog poretka Bosne i Hercegovine, jer on tim zakonom kaže da se odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji je najviša sudska instanca na nivou države Bosne i Hercegovine, pozicionirana u Ustavu Dejtonskom, iza kojeg piše da su njegove odluke konačne i obavezujuće, on objavljuje zakon u kojem stoji da te odluke se neće primjenjivati niti izvršavati na teritoriji entiteta Republika Srpska, dok parlamentarna skupština ne donese zakon u Ustavnom sudu. Ovo je pritisak na koaliciju da donese zakon o Ustavnom sudu, da bi riješila pitanje imenovanja trojice sudija koje imenuje predsjednik Evropskog suda za ljudska prava.
i istovremeno je napad na ustavni poredak, jer se Ustavni sud kao najviša sudska instanca derogira iz ustavno-pravnog sistema Bosne i Hercegovine na način da njegove odluke ne vrijede u entitetu RS, iako u Ustavu stoji da su te odluke konačne i obavezujuće za cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine i da svi moraju poštivati, svi entiteti i sve niže organizacione jedinice moraju poštivati odluke institucija Bosne i Hercegovine pa i Ustavnog suda. Kao pravnika i bivšeg tužioca vas pitam, da ste vi dobili ovaj slučaj, vi ne biste ga tužili, optuživali za neizvršavanje odluka Šmita, već za rušenje ustavnog poretka. A to je, je li to mora uraditi ovaj tužilac? Po principu legaliteta jeste. Jeste. Samo a može li biti u optužnici oba dijela? I neizvršavanje i rušenje ustavnog poretka? Može. Može biti. Oba dijela mogu biti u sticaju. S tim što veoma je delikatno pitanje da li je derogiranje odluka Ustavnog suda u stvari napad na ustavni poredak. Ako vi ne dozvoljavate, ako se ne dozvoljava izvršenje odluka najviše sudske instance koja je dio ustavnog sistema Bosne i Hercegovine na teritoriji entiteta protivpravnim radnjama, jer to je protivpravna radnja Narodne skupštine Republike Srpske, onda je po meni to napad na ustavni poredak. Mi možemo reći Republika Srpska je zakonodavno tijelo, svi parlamentarci tamo, narodni poslanici imaju imunitet od krivičnog gonjenja i oni imaju pravo da donose zakone. Oni koji smatraju da su ti zakoni neustavni pokreću postupak ocjene ustavnosti pred Ustavnim sudom. Međutim, ovo je očigledno prima facie neustavna aktivnost, jer Narodna skupština donosi takav zakon koji je po samoj svojoj prirodi golim okom prepoznatljiv kao zakon koji je protivan Ustavu, jer derogira odluke Ustavnog suda koji je, rekla sam, najviša sudska. Vi derogirate Ustavni sud, a on je dio ustavnog sistema Bosne i Hercegovine. Dio Daytona na kojeg se Dodik poziva. I to je po meni napad na Ustavni poredak. U konačnici vjerujete da bi Dodik zbog ublažavanja tog stepena odgovornosti ipak mogao biti procesuiran? Mogao biti procesuiran, ali mislim da bi mogao dobiti neku blažu kaznu, ali da ja ne prejudiciram. Obično, mislim, zna se kazne od 6 mjeseci do 5 godina, ukoliko se ide po principu, svaki sudija ide, primjenjuje institut uglavnom kad postoje zakonski uslovi ublažavanja kazne, tu kaznu može spustiti do novčane kazne. Za kraj, čujete li se sa nekim kolegama iz SDA? Razgovarate li? Slabo. Neki ljudi, možda jedan od potpredsjednika, su mi jako bliski. To je neki prijateljski odnos. A što se tiče tog nekog strogo formalnog poslovnog odnosa koje smo imali kao dio rukovodstva SDA, ne. Jeste se čuli sa Bakirom? Ne. Sa Sebijom? Od kako ste izašli? Nikakav kontakt? Ne. Kako je tamo u SDA, šta kažu? Sve isto, samo vas nema. Pa dobro, Bakir kaže, otišli su karijeristi. Ja bih voljela javno da mu odgovorim ako je mislio na mene. Karijeru ljudi grade kad imaju možda 10-15 godina staža. Meni je ove godine tačno 40 godina kako sam završila fakultet. 3 godine sam čekala na posao. Da sam se zaposlila odmah, već bih bila u penziji. Znači, karijera se ne ganja, evo da tako kolokvijalno kažem, na kraju profesionalne karijere. Znači, moja karijera je u zalasku i ti karijeristi na koje je on mislio, nek slobodno iz te grupe isključi mene. A mislio je na vas? Mislite da je mislio na vas? Pa rekli su da sam ja otišla iz SDA, da bi mi trojka ponudila neku poziciju, da imam dogovor s njima da mi ponude neku poziciju. Kako oni meni mogu ponuditi poziciju u situaciji kad je trojka
podijelila te pozicije između svojih visokopozicioniranih ljudi. Pa oni su sam birali ko će biti ministar prometa i komunikacija. Oni su se dobro smjestili. Jeste li ikada imali ikakav kontakt sa trojkom? Jeste li imali neku političku ponudu da pređete u neku od tih? Ne, ne. Šta će biti sa vašom političkom karijerom? Sad za sad ništa. Neka nova stranka, prelazak u neku drugu stranku? Sad za sad ništa ne planiram. Voljela bih da se probam angažovati u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Do godine će biti jedno mjesto upražnjeno bošnjačko, sljedeće godine još jedno. To bi bila... Da ste ostali u SDA, bili biste u Ustavnom sudu. Pa ne trebaju u sudu, trebaju ljudi koji nisu stranački. Ja mislim da to je tako na papiru, gospođo Čolo. Ja mislim da ovaj otklon od politike meni bi trebao dati prednost. Slažem se s vama. Koliko je prošlo od vašeg izlaska iz SDA? 3-4 mjeseca, ili tako? Od 17. maja. 17. maja. Kajete li se što ste izašli iz SDA? Ne. Ne, ja volim SDA, ja volim ljude u SDA. Znate, ne možete vi, mislim. Ali ako vidite da ti ljudi ne mare za vas, i ako njima vaše znanje, moj angažman, moj prethodni mandat u kojem sam jako puno radila, jako puno postupaka pokrenula pred Ustavnim sudom u ime SDA, ništa ne znači, onda kajete li se, bih se kajala? Kajete li se što niste ranije izašli iz SDA? Ne kajem. To je bio, prije toga nisam imala problema. Ja sam imala problema poslije izbora. Poslije izbora imala sam problema napada ljudi koji su dirigirani od strane ljudi iz SDA koji su me napadali na društvenim mrežama. Govorili mi da sam ja gubitnik, da ja svaka moja objava donese 1000 glasova manje stranci, da ja treba da se maknem iz politike, da sam ja za realnog sektora, da nisam za politike. I ja znam od koga je to dolazilo i sve je to dovelo do toga da ja donesem odluku koja je ispravna, po meni ispravna. Vidite li kakvu svijetlu budućnost za Bosnu i Hercegovinu u narednom periodu i na političkom planu, na društvenom planu? Evo, spomenuli smo Foču, taj 21 Bošnjak koji živi tamo. Srba je sve manje, Hrvata u Hercegovini sve manje. Svakim danom nas je sve manje, svih nas, i prvih, i drugih, i trećih, i svih ostalih. Ima li šta svjetlo za oni koji ostaju ovdje u Bosni i Hercegovini? Pa ja mislim da ova vlast treba da radi na ovom putu su evropskom, da ispunjavaju te prioritete. Ukoliko SDA ne može da ih smijeni, treba da im pomogne u tome, jer to će svima će tako biti bolje i da budu konstruktivna opozicija. Ukoliko budemo ispunjavali prioritete, ja mislim da će ovdje biti bolje. Trojka treba da bude ozbiljnija, da bude fokusirana, da bude oprezna, da sve četvere oči otvori, da pregovara i dogovara, ali da zna dobro s kim dogovara i da ovu zemlju vodi naprijed, ako već ne postoji opasnost ili ne postoji mogućnost da vlast preuzme od njih neko drugi. Pa, i za Bosnu i Hercegovinu mora biti budućnost, jer evo mi koji smo tu, koji tu živimo, imamo svoje domove, vjerujemo u to i želimo da ova zemlja opstane, jer opstajala je i u puno težim vremenima. Par puta ste to spomenuli. Vjerujete da SDA još uvijek pokušava nekako da naudi politički trojke? Pa vjerovatno pokušava, stalno ih nazivajući izdajnicima. Ima vjerovatno tu i osnova. Ja ne ulazim puno u to, ne čitam više njihove objave. Sigurno imaju dosta osnova za ove neke kritike, ali kritika treba biti konstruktivna. Trebaju da pomognu poziciji, da bi pozicija mogla da ispuni ciljeve i da bi svi zajedno mogli da rade u interesu Bosne i Hercegovine. Znate, u Hrvatskoj, kad je Hrvatska ulazila u Evropsku uniju, meni su govorili njihovi poslanici da i pozicija i opozicija su radili zajedno.
potpuno zajedno na ispunjavanju zadataka koje je pred njih postavila Evropska unija. I samo je tako moguće. Ukoliko ovi stalno njima govore da su izdajnici, onda znate kod njih stvaraju frustraciju, stvaraju dodatni strah, paraliziraju ih i ovi onda ne mogu ništa uraditi. Ako je to cilj SDA, onda smo zarobljeni još naredne 4 godine i neće biti nikakvog uspjeha. Hvala vam puno, gospođo Čola. Hvala i vam. Otvoreni ste, lakše je nekako govoriti kada niste pod tim političkim pritiskom. Hvala i vam. Hvala za tu otvorenost. Poštovani gledalci, to je bilo sve u Fej specijalu. Vjesnik ste gledali, vidjeli ste šta su bile vijesti dana. Mi se vidimo ponovo sutra. Hvala na pažnji i doviđenja. Dobar vam dan. Sinoptička situacija na našim krajevima će za vikend podržavati još stabilno vrijeme, uz dosta dnevne vrućine, dok bi, kao što možemo vidjeti na ovoj meteorološkoj karti, zapadnije uz Alpe bilo nestabilnije sa padavinama uz ovaj frontalni sistem, kao posljedica utjecaja ispuštanja Visinske doline sa sjeverozapada Evrope, sa kojom dolazi i hladni zrak. Dolaskom te doline nad zapadnu Sredozemlje će rezultirati nastankom ciklone, koja bi se prema kraju nedjelje približila Dženovskom zaljevu, a potom početkom iduće sedmice i Jadranu i našim krajevima, što nam donosi promjenu vremena i konačno osvježenje nakon ovih vrućina. A najprije, prvi dan vikenda donosi u našoj zemlji prevladavajuće sunčanom teglavninom vruće i vrlo vruće vrijeme. Tokom dana i poslije podneva, prvenstveno u centralnim dijelu sjevernih krajeva Bosne, očekivati je nešto umjerene oblačnosti lokalno i do povećane, a tek rijetko u dijelu centralnog planinskog pojasa se može javiti kakav prolazan pljusak, odnosno tek malo kiše. Vjetar se predviđa da bude uglavnom slab do umjeren, promjenjiva smjera, u sjeverozapadnim dijelu zapadnih i južnih krajeva tokom dana i jugozapadnih. Jutarnje temperature vazduha između 13 i 24, a one maksimalne kretaće se glavninom između 26 u planinama i vrlo vrućih 36 u nizinama, ili čak moguće 40 stepeni Celzijusa na sjeveru Bosne. Nedjelja će potom biti još dosta vruća i vrlo vruća, pogotovo na sjeveru Bosne sa temperaturama zraka i do oko 39 stepeni Celzija, moguće lokalno da dođe do 40. U toku poslijepodneva i do kraja nedjelje u Bosni se očekuje da pristigne i umjerene do povećane naoblake, kao posljedica približavanja vlažnijeg zraka u vezi sa nadolazećom promjenom, koja stiže početkom iduće sedmice, a sve u sklopu utjecaja duboke ciklone. Prvenstveno bi se ona temperaturno gledala, dakle, u padu temperatura zraka, odnosno osvježenju, što se vidi iz priloženih temperatura i temperaturne razlike ponedjeljka i utorka. A također se očekuju i padavine, pljuskovi, grmljavina, već moguće u toku ponedjeljka u zapadnim i južnim krajevima, a tokom utorka češće i u drugim krajevima Bosne, za koje se također tokom ponedjeljka se očekuje da bude i vjetrovitiji dan uz pojačan vjetar južnih smjerova, što je još jedan standardan meteorološki signal predstojeće promjene vremena. Do sutrašnjeg meteorološkog izvještaja, lijep pozdrav! Program koji slijedi nije primjeren za osobe mlađe od 12 godina.
Eskiyalar çarşıya girdi. Herkesi kılıçtan geçirdiler. Bir anda geldiler. Pazarı talan ettiler. Yaşlı genç demediler.